Dragi moji Sandžaklije, poštovani gledalci Sandžak televizije, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Evo na poziv i prijedlog uvaženog muftije dr. Mevlud Efendije Dudića, javljam se sa najljepšeg mjesta i najvrijednijeg mjesta iz časne Mekke s ciljem da prenesem narodu Sandžaka da ni ove godine Bošnjaci nisu zaboravljeni sa ovih mubarek mjesta, već da imaju svoje predstavnike koji ih nisu zaboravili u svojim dovama u ovim mubarek danima mjeseca Zulhidžeta. Vjerujem da je javnosti već poznato da je Saudijska Arabija donijela odluku ove godine da se hadž organizuje samo uz prisustvo veoma, veoma malog broja hadžija raznih nacionalnosti, ali samo onih koji se već nalaze na teritoriji Saudijske Arabije. Tako da niko van Saudijske Arabije ove godine nije bio u mogućnosti da obavi hadž. Svakako da se Saudijska Arabija potrudila da na najbolji mogući način organizuje hadž kako bi hadž bio što bezbjedniji za hadžije. Ja sam zahvalan uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala koji mi je omogućio da ove godine boravim u Mekki za vrijeme hadža, iako nisam bio u mogućnosti ove godine obaviti hadž. Ali ono što zapravo želim jeste da prenesem moja osjećanja i moje viđenje ovogodišnjeg hadža. Naravno da hadž ove godine, kao ni Ramazan, kao ni Bajram, nisu isti kao prošlih godina. I to je jedna činjenica. Zapravo, svako onaj koji je imao prilike boraviti u Mekki i Medini za vrijeme Ramazana, a posebno za vrijeme hadža i u danima hadža, zna kakav je to osjećaj i kakav je to doživljaj. Jednostavno, samo prisustvo tolikog broja muslimana iz cijelog svijeta na jednom području sa jednim ciljem je poseban doživljaj koji se ne može opisati nikakvim riječima. Ove godine, nažalost, to nije bio slučaj ni sa mubarek mjesecom Ramazanom, obzirom da smo ga proveli u karantinu zbog koronavirusa, kao ni sa hadžom. Ja 10. put boravim u Mekki za vrijeme hadža i po prvi put mogu reći da osjećam jednu veliku, veliku prazninu i slobodno mogu reći tugu zbog ove cjelokupne situacije. Jer ako pogledamo samo mekanske ulice koje su prošlih godina za vrijeme prošlih hadžava bile prepune autobusa koje su prevozile hadžije i sami hadžija, čak bi se nekad često desio i kolaps u samom saobraćaju, ali je to sve nekako davalo neki poseban čar i neki poseban doživljaj koji se ne može opisati. Međutim, ove godine to nije slučaj sa hadžom. Čak i oni dućani gdje su hadžije kupovale svoje poklone, čak su i oni prazni. Također, činjenica da Mešihat islamske zajednice u Srbiji po prvi puta od 90. godina nije tu sa svojim vodičima i sa svojim dragim hadžijama, to zapravo povećava tu prazninu o kojoj govorim. Jer znate, mi studenti koji smo udaljeni nekoliko hiljada kilometara od naše domovine, mi bi jedva čekali taj susret sa našim hadžijama u Mekki i u Medini, kojima bi mi bili na usluzi tokom cijelog njihovog boravka u Mekki i Medini. Ovom prilikom bih također poselamio naše uvažene dugogodišnje vodiče za hadž, doktora Rešada Efendiju Plojevića i doktora Envera Efendiju Omerovića, čije nam prisustvo i tekako nedostaje, kao i prisustvo svih naših uvaženih hadžija. Zato ja molim uzvišenog stvoritelja Allaha Đelešanuhu sa ovog mubarek mjesta da ova iskušenja koja su zadesila cijeli svijet i cijeli ummet i ova bolest koja nije zaobišla ni naš lijepi Sandžak, da što prije prođu i da se stvari, ako Bog da, vrate što prije u normalu, pa da do godine, inša Allah, Mešihat islamske zajednice u Srbiji opet svim svojim kapacitetima organizuje hadž uspješno kao i svih ovih dosadašnjih godina. Također, molim Allaha uzvišenog sa ovog mubarek mjesta da sačuva naš Sandžak svih iskušenja i svih bolesti i da one koji su preselili na ahiret uvrsti i uvede među šehide, a da one koji su još uvijek u bolnici i koji su još uvijek bolesni, da ih Allah subhanahu wa ta'ala izliječi. Eto, obzirom da pratimo sva dešavanja u Sandžaku, molim Allaha uzvišenog da nagradi našu islamsku zajednicu koja danonoćno svojim radom pomaže sve one kojima je pomoć potrebna,
kao i naša ponosna dijaspora koja se pokazala veoma, veoma aktivnom i dala ogromnu podršku svojoj domovini. I molim Allaha da nagradi sve one koji na bilo koji način pomažu Sandžak, bilo da su oni iz Bosne ili iz Turske. Molim Allaha da im ukabuli to njihovo djelo i da ga umnogostruči, jer znamo da se svako dobro djelo u ovim mubarek danima umnogostručava kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Još jednom bih poselamio sve vaše gledalce i posebno mi je drago što se naš muftija Dudić sjetio nas studenata i dao mi prijedlog da snimim ovaj intervju. Molim Allaha da ukabuli sve ibadete u prethodnim danima i na kraju bih iskoristio priliku da vama i vašim gledalcima mubarek višem predstojeće dane mubarek Bajrama, Bajram Šerif, mubarek Olsun, uz dovu Allahu subhanahu wa ta'ala da ga svi provedemo zajedno sa našim porodicama u zdravlju i rahatluku. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.